Welcome to the weekly press briefing of the Kosovo Specialist Chambers. Dobrodošli na nedeljni briefing za medije specijalizovanih veća Kosova. Daćemo vam pregled aktualnih vesti o aktivnostima suda, a imat ćete priliku i da postavljate pitanja. Dana 1. septembra. Sekretarijat je sudiji za prethodni postupak dostavio treći izveštaj o prijavama žrtava za učešće u postupku protiv Pjetera Šalje. U izveštaju je sudiji za prethodni postupak prosleđeno 6 prijava kojim žrtve traže da dobiju status učesnika u postupku, zajedno s preporukom o dopuštenosti, zajedničkom zastupanju i zaštitnim merama. U ovom predmetu trenutno 2 žrtve imaju status učesnika u postupku. Postupak prijavljivanja žrtava za učešće u postupku i dalje je otvoren za predmet protiv Pjetera Šalje, kao i za predmet protiv Hašima Tačija, Kadrija Veselja, Ređepa Seljinija i Jakupa Krasnićija. Lica koja mogu da dokažu da su lično pretrpela materijalnu ili nematerijalnu štetu kao direktnu posljedicu krivičnog dela navedenog u optužnici, mogu se prijaviti za dobijanje statusa učesnika u postupku. Više informacija o učešću žrtava i o proceduri prijavljivanja može se naći na web sajtu specijalizovanih veća Kosova na albanskom, srpskom i engleskom. Dana 2. septembra u predmetu protiv Tačija i saoptuženih tužilaštvo je podnelo revidirani spisak svedoka shodno usmenom nalogu sudije za prethodni postupak da racionalizuje izvođenje svojih dokaza. Spisak sadrži ažurirane informacije o vremenu potrebnom da se svaki od svedoka ispita. U istom predmetu danas se održava 14. statusna konferencija koja je počela u 13:30. Konferencija se može pratiti iz galerije za posetioce specijalizovanih veća Kosova ili preko interneta, gde prenos počinje 45 minuta nakon početka konferencije. Pismena izjašnjenja koje su strane u postupku dostavile pre početka statusne konferencije dostupna su na našem web sajtu. Statusne konferencije su zasedanja koje sudija za prethodni postupak saziva kako bi se obezbedilo da se predmet ekspeditivno pripremi za suđenje i da strane u postupku blagovremeno i savjesno sprovedu sve neophodne pripreme. Dana 2. septembra stepen tajnosti je dodatno ispravljene verzije žalbenog podneska Nasima Haradinaja promenjen je iz poverljivog u javni. Žalbeni podnesci Hisnija Gucatija i Nasima Haradinaja sada su dostupni na web sajtu specijalizovanih veća. Prema pravilniku, žalbeni podnesci treba da sadrže argumente koji potkrepljuju žalbu na presudu i kaznu, a tužilaštvo u roku od 30 dana treba da dostavi pismeni odgovor. U predmetu protiv Saliha Mustafe održavanje završnih reči zakazano je za sledeću nedelju, počev od utorka 13. septembra u 9:30. Prema dnevnom redu koji nije konačan, tužilaštvo će završnu reč održati 13. septembra, nakon čega 14. septembra slede završna reč zastupnika žrtava i odbrane. Za 15. septembar predviđeno je iznošenje odgovora, pitanje panela i izjava strana u postupku o reparacijama.